U sistemu Užičkog vodovoda puštena je u rad nova pumpna stanica Staro Dovarija, koja će pored veće stabilnosti vodosnadbevanja omogućiti i lakšu planiranu rekonstrukciju visoke zone. Pored izgradnje pumpne stanice, ovom investicijom urađene su i nove vodovodne linije na ovom potezu i rekonstrukcija rezervoara koji nije bio u funkciji 30 godina. Vrednost ove investicije Užičkog vodovoda realizovane u prethodne 3 godine iznosi 40 miliona dinara. Izgradnja pumpne stanice Staro Dovarije, najznačajnije investicije javnokomunalnog preduzeća Vodovod Užice, posle izgradnje fabrike vode na Cerovića brdu. Rekonstrukcija gradske vodovodne mreže i zamena dotrajalih vodovodnih linija jedan je od najvećih prioriteta gradskog rukovodstva. I ne samo to, grad Užice zajedno sa javnokomunalnim preduzećem Vodovod, koji sa svoje strane daje stručne predloge, učinili su sve u prethodnim godinama da građanima Užica omoguće sigurno vodosnabdevanje. Jedan od takvih projekata kojim će grad Užice, tačnije građani Krčagova, visoke zone, korisnici zdravstvenog centra, rešiti problem vodosnabdevanja, jeste i projekat kojim se rekonstruiše rezervoar Staro Dovarije, koji nije bio u funkciji prethodnih 30 godina, kao izgradnja nove pumpne stanice. Ova investicija javnokomunalnog preduzeća Vodovod Užice vredna je 40 miliona dinara i u prvom stepenu rešava problem prebacivanja vode iz niske u visoku zonu. Ovde smo radili pumpnu stanicu za prepumpavanje vode iz niske zone u visoku zonu. U tu svrhu morali smo pored toga da uradimo i rekonstrukciju rezervoara koji nije bio u funkciji 30 godina i time smo dobili nekih 700 kubika korisne zapremine. Onda odradili smo cevovod sa prevoja na Dovarju iz ulice Dimitrija Tucovića ovde do pumpne stanice i cevovod od pumpne stanice do rezervoara Kapetanovina koji je na visokoj zoni. Ovim omogućavamo da smanjimo, da kažem, probleme koje izazivaju havarije visoke zone ka građanima Krčagova i cele Lužičke doline i visokih delova Sevojna. Znači, ukoliko se desi, ne daj Bože, problem na visokoj zoni, sada više od pola visoke zone možemo da snadbevamo sa ovog rezervara i sa ove pumpne stanice. Pored toga, mi ovde gravitacijom dobijamo vodu i sa Živkovića Vrela i tu vodu možemo isto tako da ispumpamo na rezervoar Kapetanovina i sve ostale rezervoare koji se snadbevaju sa tog poteza. Takođe, realizacijom ove investicije stvoreni su svi preduslovi za lakšu i jednostavniju planiranu rekonstrukciju visoke zone. Prilikom rekonstrukcija visoke zone svakako će dolaziti do prekida u vodosnadbevanju. Samim tim uključenjem ovog sistema, da kažem, u sistem vodosnadbevanja smanjujemo muku na pola, da kažem. Više od pola građana koji sad trpe probleme pri havarijama neće te probleme imati. Isto tako u perspektivi ovo nam omogućava da vodu sa rezervoara Kapetanovina vratimo na rezervoar Bora, samim tim i na Cerovića brdo. Faktički zatvoramo jedan kružni tok gde ćemo sa manipulacijom ventilima dopremati vodu iz željenog pravca. Gde god da se desi havarija, bit će to lokalizovano na najmanju moguću deonicu. Projektovana vrednost rekonstrukcija visoke zone iznosi oko 260 miliona dinara i to je jedan od projekata sa kojim će grad Užice i javnokomunalno preduzeće Vodovod konkurisati kod Kancelarije za javna ulaganja po raspisanom javnom pozivu za narednu godinu.